Ministarstvo poljoprivrede Francuske najavljuje ponovnu zabranu uzgoja kukuruza MON 810 američke kompanije Monsanto u cilju sprečavanja ovogodišnje sadnje genetski modifikovanih zrna. Pariz je 2008. godine zabranio kukuruz ovog tipa, ali je tu odluku prošlog novembra odobrio najviši francuski sud. S obzirom da se većina građana Francuske glasno protivi genetski modifikovanoj hrani, vlada je zatražila prošlog mjeseca od Evropske komisije da na teritoriji cele Unije zabrani uzgajanje ovog tipa kukuruza, jedinog genetski modifikovanog semena dozvoljenog u Evropskoj uniji. Francuski zahtev je upućen na osnovu naučnih saznanja i preporuke Evropske agencije za bezbednost hrane da uzgoj ove vrste kukuruza predstavlja opasnost po okolinu, to jest biljke i životinje. Oko 90% stanovništva Vojvodine snabdeva se pitkom vodom iz vodovoda, dok 190.000 domaćinstava nema ovu privilegiju. Nažalost, neka mesta u Vojvodini nemaju ni vodovod. Voda kod nas nije zadovoljavajuće kvaliteta i zato mora pažljivo da se prerađuje i distribuira. Kvalitet vode u Vojvodini, resursa odakle se snabdevaju Vojvođani, je veoma loš. Sadrži prirodne organske materije, sadrži arsen, sadrži povećan sadržaj natrijuma, borate, amonijak, gvožđe itd. Ono što je problematično je da negde oko 40% stanovništva Vojvodine se snabdeva sa vodom koja u sebi sadrži arsen, a negde oko 20-22% stanovništva pije vodu sa arsenom više od 50 mikrograma. Još po starom pravilniku iz 1987. godine, ova koncentracija arsena u vodi predstavljala je normu. To znači da je već tada preko 400.000 Vojvođana pilo vodu sa povećanom koncentracijom ove opasne materije. Arsen izaziva niz različitih pojava različitih kancera. Ono što je najprimetnije i u svetu što se kaže, to je pojava kancera kože i bolest crnih tabana, jer dolazi do gangrene, posebno na nogama, na tabanima se pojavljuje se, znači zapravo crna koža, zato se zovu i crni tabani i to je najčešća pojava, ali međutim arsen utiče i na kancer prostate, na kancer pluća i tako dalje, tako da za sad ono što je za nas ohrabrujuće, mi nemamo ili dovoljno broj podataka ili nemamo podataka koji ukazuju baš da imamo slučaje povećane bolesti, ovih bolesti koje izaziva arsen u Vojvodini. Prisustvo arsena i amonijaka u vodi za piće, uloga pilot projekata u ispitivanju vode te projektovanje postrojenja za pripremu vode za piće bile su teme sa dvodnevnog seminara koji predstavlja deo srpsko-mađarskog IPA projekta. Mi smo, znajući za ovaj problem, uspeli, a pošto i mađarska strana ima isti problem sa arsenom i amonijakom, mi imamo pored problema i arsena i amonijaka i problem sa prirodnim organskim materijama, onda smo se s njima dogovorili da konkurišemo na ovaj PIM program i dobili smo sredstva negde u visini od 600.000 evra da obezbedimo, da kažemo, podlogu i podatke za dalje delovanje u ovoj oblasti. Učešće u ovom projektu uzele su 24 istraživača iz Mađarske i Srbije. Tokom sljedećih mjeseci oni će skenirati kvalitet vode u svim vodovodima u susjednoj zemlji i Vojvodini, utvrditi u kojima ima arsena, prirodnih organskih materija, amonijaka kao i borata i o tome obavestiti javnost. Na osnovu tih podataka, međudržavni tim treba da projektuje najoptimalniju tehnologiju prerade vode. Mi u Vojvodini imamo samo jednu fabriku koja je sposobna da ukloni arsen iz vode, a to je vodovod u Subotici i ta fabrika nema dovoljan kapacitet, na primjer, da pripremi vodu za kompletnu Suboticu, nego samo za određen deo i to je zaista jedan veliki problem u Vojvodini.
Iako u pokrajini postoji više od 300 vodovoda, Vojvođani imaju samo 12 postrojenja za preradu vode. Samo postrojenje u Subotici može da prečišćava i otklanja arsen iz vode za piće. Da bi se u Vojvodini rešio problem kvalitetnog snabdevanja građana zdravom vodom, neophodna su ogromna ulaganja, preko 900 miliona evra. Također, treba imati u vidu da ukoliko se uradi kvalitetan projekat, veća je šansa za dobijanje donacije od Evropske unije, koja može da značajno pomogne u rešavanju ovog ozbiljnog problema, to jest uklanjanja arsena i amonijaka iz vode koju pijemo. Grupa japanskih firmi planira izgradnju velike ploveće eksperimentalne farme vetrenjača blizu obale oblasti Fukushima, koja je prošle godine bila pogođena isticanjem radijacije iz nuklearke Fukushima Daiichi. Cilj ovog projekta je proizvodnja oko 12.000 kW struje za potrebe više od 100.000 domaćinstava. Očekuje se da će farma vetrenjača biti puštena u rad do 2016. godine. Početak realizacije projekta planira se krajem marta uz pomoć finansija Japanskog ministarstva industrije iz dopunskog budžeta za obnovu posle katastrofalnog zemljotresa i cunamija koji su oštetili atomsku elektranu. Posle katastrofe većina nuklearki je zatvorena zbog provere njihove sigurnosti, što je primoralo ovu zemlju da potraži alternative, pre svega obnovljive izvore energije. Japan, koji je veliki potrošač energenata, praktično nema sopstvene prirodne resurse i do zemljotresa je trećinu svojih potreba u električnoj energiji zadovoljavao proizvodnjom u nuklearnim elektranama. Krađa električne energije predstavlja važan tehnički, ekonomski i pravni problem i direktno ugrožava isporuku ovog vida energije. Samim tim, borba protiv krađe električne energije jeste zadatak od opšte društvenog značaja. Ova negativna pojava koja je u usponu prisutna je i u razvijenijim zemljama, gde se prosek gubitaka do 7% smatra ekonomski održivim. Kod nas situacija je ozbiljnija. Podaci na teritoriji Republike Srbije i na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine i Konzuma Novosadske distribucije od 15% možda se u prvi pogled ne čine izuzetno alarmantnim, ali u komparativnim analizama u svakom slučaju postižu se takve veličine koje ugrožavaju pre svega efikasnost i efektivnost funkcionisanja privrednog društva sa ekonomskog aspekta, a ono što je i znatno veći problem, znači da ovakvim krađama se ugrožava praktično tehnička sigurnost sistema. Nakon ozbiljne analize postojećeg stanja sistemskim pristupom započet je rad na rešavanju ovog problema. Radi otkrivanja neovlašćene potrošnje i procesuiranja kradljivaca struje, a u cilju smanjenja krađe električne energije, u ogranku elektrodistribucije Novi Sad, početkom februara 2011. godine, formiran je poseban tim stručnjaka. Reč je o posebno selektiranim ljudima. Možemo reći da su oni na nivou eksperata iz oblasti koje pokrivaju, s obzirom da to nije reč isključivo o monterskom kadru koji znači, otkriva krađu, nego je reč o timu ljudi elektroinženjera, stručnjaka pravne struke i ekonomske struke koji ovaj ceo postupak zaokružuju i na kraju njihov rad je veoma jednostavno meriti. Iako je formiranje ovog tima prvih 6 meseci predstavljalo pilot projekat, s obzirom da se radi o vrlo odgovornom poslu i novini u poslovanju, rezultati su potvrdili neophodnost dugoročnog postojanja tima i njegovog rada na rešavanju netehničkih gubitaka električne energije. Službu čine 4 monterska para i isto toliko lica fizičko-tehničkog obezbeđenja, kojima je osnovni zadatak kontrole mernog mesta sa akcentom na pronalaženju neovlašćenog korišćenja električne energije. Služba nema određeno radno vreme, radi se 24 sata, 7 dana u nedelji. Služba je samostalna u svom radu
i izdvojeni smo od ostatka dela preduzeća. Procesuiranje zapisnika, odnosno obrada i rešavanje problema neovlašćenog korišćenja električne energije odvija se u istoj službi, kako bi se celokupan proces što efikasnije odradio na jednom mestu. Svi vidovi krađe električne energije su sankcionisani krivičnim zakonikom uz zaprećenu zatvorsku kaznu do 3, odnosno 8 godina zatvora. Vidite, ovde nema napona, znači on ne može da propušta ovde. A kad prespoji žice, ovde neovlašćeno potrošnja. Sve tri faze spoje. Maštovitost onih koji čine to delo je izuzetno, lepeza je široka. Znači, od toga, od ometanja mernih uređaja koji mere utrošenu električnu energiju, preko samovlasnog priključenja na distributivnu mrežu, uz apostrofiranje činjenice da je to izuzetno rizična operacija, pozdravlja onoga ko to radi, tako da nisu čak i retki slučajevi da je prilikom takvih aktivnosti dolazi do teških telesnih povreda, često i sa smrtnim ishodom, i samovlasno, znači, korištenje električne energije mimo mernog uređaja. U slučaju da postoji sumnja u neslaganje postojećih podataka iz evidencije o potrošnji sa stvarnim stanjem na terenu, vrši se kontrola mernog mesta. Takođe, česte anonimne prijave kupaca, redovnih platiša elektrodistribuciji ili policijskoj upravi o sumnji postojanja krađe električne energije u okolini proveravaju se izlaskom na teren i uvidom u stanje. Imamo jako dobru informatičku podršku, tako da kad god izađemo bilo na koju adresu, odmah možemo na osnovu adrese, broja brojila, pretplatničkog broja, da pronađemo tog potrošača i imamo odmah celokupan istorijat unazad nekoliko godina oko trošenja, načina kontrole ili da li smo uopšte bili kod njih u kontroli, i imamo i finansijsko stanje njegovog računa. Tokom 2011. godine poseban tim za otkrivanje neovlašćenih potrošnji otkrio je preko 1340 krađa električne energije. Poređenja radi, tokom februara 2012. godine registrovano je 157 neovlašćenih potrošnji struje, dok je pre formiranja ovog tima broj registrovanih krađa bio dvostruko ili trostruko manji. Podaci ukazuju na veliku efikasnost tima koji predstavlja primer dobre prakse u rešavanju ovog velikog problema. Baratamo tačno egzaktnim podacima koji ukazuju na to da su se procenat gubitaka na teritoriji Konzuma distribucije Novi Sad smanjen je za 1,25%, a u nekom ponderu za celo privredno društvo smanjen je za 1%. Prema tome, obzirom da možemo i kvantifikovati to, znači reč je o finansijskim iznosima na nivou distribucije koji predstavljaju 176 miliona dinara fakturisane i naplaćene neovlašćene potrošnje, tako da to su rezultati koji nam daju zadovoljstvo postignutim. U slučaju neovlašćenog korišćenja električne energije sprovodi se procedura isključenja mernog mesta iz sistema, a ponovno uključenje moguće je samo po izmirenju obaveza. Osim što je na teritoriji Vojvodine značajno porastao stepen naplate dugova, postignuta je veća redovnost u plaćanju mesečnih računa za utrošenu struju. Građani i potrošači sa Konzuma privrednog društva Elektrovojvodine distribucije Novi Sad su često u prilici da čuju naše apele za uredno izmirenje svojih, odnosno obaveze po osnovu preuzete električne energije, i koristimo priliku i ovu, kao i mnoge druge, da im se zahvalimo, jer urednim izmirenjem svojih obaveza stvaraju realne pretpostavke za uspešno i stabilno funkcionisanje elektroenergetskog sistema. Zabluda je da građani koji redovno plaćaju svoje račune izmiruju finansijske obaveze i onih koji to ne čine. Neplaćanjem utrošene energije smanjuje se mogućnost investiranja u nove mreže, tehnologije, ali i održavanje postojećih sistema, što dugoročno može da dovede do smanjenja kvaliteta usluga koje se pružaju i građanima koji savjesno izmiruju svoje obaveze. Samo konstantnim ulaganjem može se održati kvalitet i postići neophodna modernizacija velikih elektroenergetskih sistema, kao što je Elektrovojvodina.
Prema procenama iz nacionalne strategije u oblasti zaštite životne sredine koju je vlada Srbije usvojila u oktobru 2011. da bi svi standardi u oblasti životne sredine bili primenjeni, Srbiji je potrebno 10,5 milijardi evra, odnosno 1400 evra po stanovniku u narednih 30 godina. Rečeno je na trećoj godišnjoj konferenciji Zelena Srbija sa temom zaštita životne sredine izazov za Srbiju. Precizirano je da je od toga 5,6 milijardi potrebno za zaštitu voda, 2,8 milijardi za upravljanje otpadom, a 1,3 milijarde za borbu protiv industrijskih zagađenja i buke. Novac će narednih godina biti obezbeđen iz fondova Evropske unije kroz javno-privatno partnerstvo, ali i iz budžeta Srbije. Trenutno najveći izazovi zaštite životne sredine u Srbiji su oblasti zaštite voda, klimatskih promjena i jačanje kontrole i nadzora sprovođenja zakona. Prezentacija studije o nominaciji specijalnog rezervata prirode Koviljsko-Petrovaradinski rit za novo Ramsarsko područje u Srbiji održana je u prostorijama opštine Sremski Karlovci. Prezentaciji su prisustvovali predstavnici Ministarstva životne sredine, rudarstva i prostornog planiranja, Pokrajinskog sekretarijata za urbanizam, graditeljstvo i zaštitu životne sredine, Pokrajinskog zavoda za zaštitu prirode, predstavnici upravljača i korisnika zaštićenog područja. Poznato je da Srbija, što se tiče zaštićenih područja, na neki način zaostaje za Evropom, a mi smo danas kandidati i naravno da moramo sve da uradimo kako bismo i u pregovorima sa Evropskom unijom i kasnije sticanjem statusa zadovoljili taj kriterijum. Nešto preko 6% zaštićenih područja je zaista malo i mi sami ne možemo biti zadovoljni kao država, ali kad imamo na umu i obaveze prema Evropskoj uniji, onda zaista tu moramo puno poraditi. Posebno su značajna ona područja koja imaju na neki način evropsku vrednost, svetsku vrednost, a upravo današnja prezentacija nam je to i predstavila i prikazala i mislim da smo vrlo ubedljivo mogli da vidimo da Koviljsko-Petrovaradinski rit je od izuzetne važnosti kao vlažno područje na svetskom nivou. Zaštićeno prirodno dobro Koviljsko-Petrovaradinski rit odavno je poznato po bogatstvu i atraktivnosti prirode. Ovo buduće Ramsarsko područje prostire se na 8440 hektara i znatno je veće od trenutno važećih granica rezervata, jer su predlogom obuhvaćeni i neki novi lokaliteti. Nominacija Koviljsko-Petrovaradinskog rita 10. po redu nominacija sa područja Srbije i u stvari je još jedan značajan korak ka tome, ka našem zadovoljavanju kriterijuma i obaveza koja podrazumeva Ramsarska konvencija, inače najstarija konvencija na polju zaštite prirode koju smo mi potpisali i kao tako iz obaveza prema sebi i prema svetu, a sa druge strane iz želje da ono što je nama vredno i lepo predstavimo i vrednujemo i u svetskim kriterijima, mi smo pripremili jednu ovakvu prezentaciju i jednu nominaciju Koviljsko-Petrovaradinskog rita za Ramsarsko područje u Srbiji, odnosno međunarodno značajnog vlažnog staništa koje je značajno ne samo za lokalno stanovništvo, ne samo za državu, nego i za ceo svet. Heterogenost prirodnih i prisustvo osetljivih staništa, kao što su ritski kompleksi, meandri, rukavci, bare, odnosno izuzetno vredna i ugrožena staništa, predstavljaju naročitu vrednost ovog područja. Od 9 kriterijuma utvrđenih Ramsarskom konvencijom, od kojih bi za prihvatanje nominacije morao biti zadovoljen bar jedan, Koviljsko-Petrovaradinski rit ispunjava čak 6 kriterijuma. Pored onog osnovnog, koji podrazumijeva da je to osobeno vlažno područje, izuzetno važno, retko, u pripadajućem biogeografskom regionu, što Koviljski rit stvarno jeste, budući da je najveće plavno područje uz Dunav u Srbiji, podrazumeva se da je Koviljsko-Petrovaradinski rit zadovoljio druge kriterijume, a to su kriterijume biološke raznovrsnosti, jer one stanište i raznorodke biljke, i lokvanja, i orlova, belorepana i pataka, a kasnije zadovoljava i neke druge malo specifičnije kriterijume kao što su brojčani, kvantitativni, gde mora da ima barem 1% određene biogeografske populacije, što je u slučaju Crne Rode zadovoljeno, i kasnije da je mrestilište riba, što ovaj prostor svakako jeste.
Ove brojne vrste, među kojima su mnoge izuzetno retke i ugrožene, naseljavaju osobena osetljiva staništa i daju veliku biološku raznovrsnost. Na samom obodu rezervata pronađena je nova vrsta za nauku, osolika muva, što dodatno uvećava vrednost zaštićenog prostora. Ono što je bitno za nju da je pronađena prvi put i nauci predstavljena na području Petrovaradinskog i Karlovačkog rita. I to jeste jedna od velikih važnosti ovog prostora. Ovaj prostor ne samo da je jedno od jedinih staništa ove vrste, nego je prostor na kojem je ova vrsta kao takva opisana. Tako da je to jedna vanserijska vrednost i u naučnom i u ekološkom smislu, ali pored toga ukazuje na tu bitnu stvar da svako naše zaštićeno područje, da naša priroda krije još mnoge tajne, mnoge lepote koje mi ni ne sanjamo, nismo dovoljno precizno gledali, nismo još dovoljno detaljno ušli i nemoguće uvijek potpuno detaljno ući, ali moramo imati u vidu kada pričamo o zaštiti prirode, da je prirodu potrebno očuvati, da se tu kriju mnoge vrednosti o kojima mi ni ne sanjamo. Ramsarska konvencija nastala je kao plod borbe za zaštitu močvara. Ugrožavanje močvarnih područja nastaje isušivanjem, zatrpavanjem, zagađivanjem, prekomernom eksploatacijom i unošenjem stranih vrsta. Plažna područja su vrlo dinamična, ona su specifična u odnosu na jednu staru šumu koja je relativno sporo živi, plažna područja su dinamična, jako brzo mogu da se da zarastu, da obrastu, da im se desi određeni procesi širenja invazivnih vrsta, alohtonih vrsta, opličavanja, bara i svega ostalog. One zahtevaju stalno korišćenje na održiv način i stalnu pažnju, negu i mere aktivne zaštite. Jedan od preduslova za proglašenje Kovinsko-Petrovaradinskog rita za ramsarsko područje je zastupljenost tradicionalnog načina korišćenja zemljišta, takozvanog pašarenja, koje potvrđuje princip održivog i mudrog korišćenja staništa. Sama potvrda o prihvatanju ove nominacije očekuje se uskoro. Pored ovog, na teritoriji naše zemlje postoji 68 potencijalnih ramsarskih područja, čiju je preliminarnu listu utvrdio Zavod za zaštitu prirode Srbije. Projekat Climate Trap započeo je 2009. godine sa ciljem procene kapaciteta životne sredine i zdravlja u regionu, uz inventar postojećih sistema za rano upozoravanje i pravljanje planova zaštite u vezi s klimatskim promjenama i njihovim uticajem na zdravlje. Finansira se iz fondova Evropske unije i Izvršne agencije za zdravlje i potrošače Velike Britanije, a u fazi implementacije predviđene su 3 regionalne radionice za informisanje i obuku stručnjaka. Radni sastanak održan je u organizaciji Zavoda za biocide i medicinsku ekologiju u saradnji sa Ministarstvom životne sredine, rudarstva i prostornog planiranja. Zavod za biocide i medicinsku ekologiju na sastanku predstavio je predlog za osnivanje Nacionalnog centra za monitoring i kontrolu štetnih organizama. Zavod je prikupio podatke o pojavi, brojnosti i rasprostranjenosti štetnih organizama na teritoriji Beograda s željom da bude nosilac čitavog posla na nivou države, tačnije da sumira podatke dobijene iz svih okruga Srbije. Ideja je da budući centar okupi lekare, biologe, veterinare i inženjere zaštite bilja i informatike, koji bi, između ostalog, prikupljali informacije o aktuelnim rizicima po zdravlje ljudi zbog prisustva štetnih organizama.